Aminokiseline su gradivni blokovi koji su se udružili u krupnije, kompleksnije molekule koje nazivamo proteinima. Ogromne molekule koje se nalaze u svim ćelijama. Hemoglobin koji se nalazi u crvenim krvnim zrncima je protein. On kupi molekule kiseonika i raznosi po čitavom tijelu. Proteini antitijela su poslati od strane neurona da napadaju strana tijela u organizmu. Kosa i nokti formiraju svoje strukture od keratina. Postoje hiljade tipova proteina koji vrše raznorazne funkcije da bi održali ćeliju u životu. I svi ti mnogobrojni proteini su izgrađeni od samo 20 vrsta aminokiselina. Proteini su veoma značajni za sportiste. Protein je esencijalan za rast i razvoj mišića, kao i njihov oporavak nakon oštećenja koja se pojavljuju za vrijeme napornih treninga. Protein je neophodan za izgradnju crvenih krvnih zrnaca, produkciju hormona, održavanje imunog sistema organizma, pomaže u održavanju zdrave kose, kože i noktiju. Sportisti koji imaju nedostatak proteina žale se na stanje njihove kose koja je opuštena, na nokte koji sporije rastu, lako pucaju i rascvetavaju se. Sportistkinje zbog nedostatka proteina mogu imati i probleme u mjesečnim ciklusima. Proteini i bilančevine imaju veliku primjenu u ljudskoj ishrani. Njih još u medicini zovu život zato što imaju veliku ulogu u biohemijskim procesima koji se odvijaju u ljudskom organizmu. Proteini i bilančevine su osnovna gradivna materija za mišićno vlakno i zbog toga u sportu nalaze još veću primjenu. Obzirom da je u fitnessu, odnosno u bodybuildingu, želja za uglavnom sportiste za većom mišićnom masom, to automatski znači da mora i da unosi u organizam povećanu količinu proteina ili bilančevina u odnosu na čovjeka običnog, odnosno nevježbača. Tu postoji naravno i nekakva formula koja govori koliko treba da uzima proteina ili bilančevina čovjek koji ne vježba i čovjek koji vježba, odnosno sportista. Da bi čovjek održao svoju stečenu muskulaturu, on svakodnevno treba da unosi od 1,5 do 2 grama po kilogramu tjelesne težine, a za dalji napredak, odnosno za izgradnju još veće mišićne mase treba da uzima od 2,5 pa čak i do 3 grama proteina po kilogramu tjelesne težine. Proteini mogu biti biljnog i životinjskog porijekla. Znači, mi, odnosno sportista ili svaki čovjek proteine, kako smo već rekli, on njih unosi putem ishrane, znači koji su zastupljeni u mnogim živežnim namirnicama, kao što su meso, mlijeko, sir, jaja, surutka, soja itd. Znači da će sportista imati još veću potrebu za to uzimanje, zbog toga pribjegava unošenju takozvanih proteina koji su
koji se nalaze u sportskoj dohrani, odnosno u sportskoj suplementaciji. On se nalazi, taj protein, najčešće u vidu praha koji se razmuti malo sa mlijekom, vodom ili sa sokom i pije se kao neki šejk da bi se unijela potreba za dnevnom količinom proteina. Postoje izvjesne zablude oko značenja proteina, tako da ih po nekim mišljenjima svrstavaju u doping, što naravno nema apsolutno nikakve veze. Obzirom da smo pomenuli da se oni nalaze u životnim namirnicama koje unosimo svakodnevno u organizam, da bismo se održali i preživjeli, znači da oni se ne mogu ni u kakvom kontekstu dovesti sa dopingom. Proteini su jednostavno spadaju u grupu makronutrijenata, odnosno hranjivih tvari, i kao takve mi ih unosimo, da još jednom ponovim, mi ih unosimo svakodnevno kroz životne namirnice u organizam, odnosno potreba sportiste je povećana, pa se mogu unositi još u vidu sportskih dodataka, odnosno sportskih suplementa.